pozdravljam ispred Udruge Hrvatskih tržnica koja ovaj projekt certificirane seljačke tržnice provodi već 18 godina u cilju promocije domaćih proizvoda i u cilju zapravo te prodaje tradicionalne na tržnicama. Uključeno je oko 700 OPG-ovca i 17 gradova koji su članice same udruge, a cilj projekta je zapravo promocija domaćeg proizvoda. Isto tako kupcima se jamči znači sam domaći proizvod i direktno kupnja od samog proizvođača, a opet certificiranim poljoprivrednim proizvođačima se zapravo omogućuje plasman proizvoda i zaštita od nelojalne konkurencije. To je vaše pitanje. Grad Zagreb i tržnica Holding, to je jedno tijelo, rade kao sinergija, funkcioniraju odlično. Ovo je u biti certifikat izvrsnosti, odnosno jamstvo kvalitete samog proizvoda, jamstvo da ćete kupiti domaći proizvod. Ono što mi vidimo kao Holding je to naš forte, naša prednost, i odnosno dajemo, nudimo kvalitetu, da nije riječ samo o prekupcima, već o kvalitetnim proizvođačima, i na taj način potičemo same hrvatske proizvođače i naše zakupce. Organsku hranu, hranu koju sami proizvodimo, na onaj način kako bismo ju trebali proizvoditi, a vi ste dakle te perjanice našeg zdravog života i na koncu konca našeg zdravlja, zdravlja naše djece i naših obitelji. Mi svi drugi obični ljudi kad dođemo na tržnicu, kad vidimo vas ovim kapama i ovim pregačama, i kad vidimo certifikate na vašim štandovima, onda znamo da je to mjesto gdje svakako valja kupiti namirnice, jer su te namirnice provjereno dobre. Ne samo da su dobre namirnice, nego su je draga ekipa iz udruge i obišla vaše OPG-ove, pogledala kako vi to radite, što radite, gdje radite, tako da su pokrili apsolutno sve segmente i uistinu ovaj certifikat je oznaka kvalitete onog što nudite, pa još jednom evo od srca vam hvala. I kad evo ga i odnesite mu i puno ga pozdravite. Hvala. Znači obiteljski biznis. Tako je. Čestitamo, baš lijepo da je sin krenuo tatinim stopama. Certifikat dobiva i obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo Bračun Domagoj iz Zagreba Petruševec, jel nam Domagoj tu? A gospodin Budek Damir iz Svetog Ivana Zeline, dajte jedan veliki pljesak. Vi ne samo da proizvodite povrće, nego ga i prerađujete, pa ga kiselite, jel da, i svake možda, okrenite se tu da budete, da niste sleđa ovim dragim ljudima iz sedme sile. Čestitamo i vama, samo naprijed. Ovaj certifikat kaže da su vaši proizvodi stvarno